Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: zaista, zaista kažem vam, vi ćete plakati i jaukati, a svijet će se veseliti. Vi ćete se žalostiti, ali žalost će vaša okrenuti u radost. Žena kad rađa, žalosna je jer je došao njezin čas, ali kad rodi djetešce, ne spominje se više muke od radosti što se čovjek rodio na svijet. Tako, dakle, i vi. Sada ste u žalosti, no ja ću vas opet vidjeti i srce će vam se radovati i radosti vaše nitko vam oteti neće. U onaj me dan nećete ništa više pitati. Hvala Isus i Marija, draga braćo i sestre pod smokvom. Imate li u svome životu kakvih žalosti, kakvih jauka, jada, nevolja? Siguran sam da svatko od nas nešto takvo u srcu nosi, nešto takvo u životu ima. I Isus danas u Evanđelju čujemo i govori o tome. Vi ćete plakati i jaukati, a svijet će se veseliti. Ali onda Isus daje jedno obećanje koje uzdiže naše srce i daje nam nadu. Vi ćete se žalostiti, ali žalost će se vaša okrenuti u radost. I uspoređuje to što će se dogoditi u iskustvu njegovih učenika sa iskustvom žene koja kada rađa je u bolima i teško joj je, ali kad se rodi dijete, onda zaboravlja tu bol i nastupa velika radost. Kada će se to, braće i sestre, dogoditi u našem životu? Kada će se to naše žalosti i jauci pretvoriti u radost i klicanje? Znamo, u punini smisla te riječi, to će se dogoditi tek u nebu, kad ćemo biti zajedno s Isusom u Kraljevstvu Božijem. Tada više neće biti ama baš nikakve žalosti, niti jauka, niti teškoća, nego savršena radost, blaženstvo, ljepota, ugoda i mir. Ali već na ovom svijetu Isus je s nama. Isus nam daje trenutke kada bude olakšan križ našega života. On nam jamči u Svetom pismu da neće dati kušnju veću od one koju možemo podnijeti. Tako piše apostol Pavao, nego će s kušnjom dati i ishod da možemo izdržati. Bog zna mjeru tvojeg trpljenja kojeg možeš podnijeti. Bog je dobro izmjerio križ svakoga od nas koji možemo nositi. A on nam daje snage. I on nas na tom putu križa krijepi i daje nam da već na ovome svijetu u iskustvima svoga života ponekad osjetimo, iskusimo veliku radost kada nešto lijepo doživimo, neki lijepi susret, lijepo ostvarenje, neki uspjeh, neki lijepi događaj, neka sveta misa koja nas tako smiri i ispuni, neka duhovna obnova. To je Isus Krist, uskrsli, koji nam prilazi, evo da nas ohrabri, da nas podupre, da nam dadne snage, svojeg prijateljstva, svoje blizine, svoje ljubavi, da možemo ići naprijed i podnositi svaku žalost, svaku teškoću i malo po malo, evo, da se naš život preobrazi potpuno u radost. Tako je živio, tako se trudio i blaženi Ivan Merz, kojeg se crkva spominje na današnji dan 10. svibnja. Molimo njegov zagovor s neba, njega koji je imao moto žrtva, euharistija, apostolat. Evo da i mi možemo
podnositi svoju žrtvu, žrtvu svoga života u radosti srca. A evo, on je na kraju u svojoj bolesti prikazao svoje trpljenje za mladež. Pa evo, iskoristimo i mi, kada nas posebno pritisne križ života, da tu patnju koja dođe koji puta prikažemo, možda za mladež, možda za nekog drugog, na neku dobru nakanu. Prikazujmo, draga braće i sestre, svoje teškoće dragom Bogu, za drage nam bližnje, za sve one kojima želimo milost Božju, obraćenje, možda ozdravljenje, utjehu Božju. Pa će se naša žalost već i ovdje preobražavati u radost, osobito kad vidimo da dolaze plodovi te molitve i tog prikazanja. A sve plodove ćemo vidjeti jednom jasno u nebu. I koja će to biti sreća kad ti Bog pokaže, evo gle što sam napravio s tobom, po tebi. Gle za što sam upotrijebio tvoje trpljenje koje si mi prikazao, prikazala. Gle čime je tvoj život lijepim urodio. Koja će to biti radost? Pa hodimo zagledani prema tom cilju, ohrabrena i vedra srca. Amin.